Pozdravljam sve prisutne i ovaj, jako mi je veliko zadovoljstvo što sam opet na mjestu zločina, kao što sam već rekao, jel, mjesta gdje se sve to začelo, na neki način moja takozvana intelektualna emancipacija, zvuči patetično, ali to je stvarno bilo tome tako, jer je Petar baš bio taj koji mi je prvi puta taj engleski prijevod disagreementa uručio, tako da je od onda krenula ta moja zaraženost, što se kaže, tim klare et distincte, pravim jednim kartezijanskim diskursom u najboljem smislu te riječi, kakav je Rancierov diskurs. Dakle, naoko sve jako jednostavno, protočno, gotovo pa patetično, a s druge strane je zapravo vrlo složeno, jer kada se o Rancieru govori, u njegovom poimanju političkog, onda je u stvari zapravo na dijelu baš jedna radikalna prestrukturacija tog polja političkog i mogu bi se reći i jedan sasvim novi pojmovni aparatus koji je na neki način ušao u to polje koje su zauzeli raznorazni diskursi ove postprovenijencije, poststrukturalističke, postmoderničke i postsubjektne ili kako god hoćete, ti postovi smisla kako ih ja obično nazivam ono post festum, što bi se reklo. Dakle, ono što mene danas interesira jest ostalo do sada neizrečeno, a nekako vjerojatno svima nama kojima je stalo do te pripovijesti o mogućnosti primjene, odnosno primjenjivosti ovog termina nesuglasnost ili neslaganje ili prijepor, dakle prijevodi termina mesentant, ostaju na neki način zapravo neizrečeni i ostavljaju nas još uvijek zbunjenima sa dosta upitnika iznad glave, kako se to u stripovima prikazuje. Ono što me interesira jest pitanje smisla. A to je valjda na neki način moja strukovna deformacija i participiranje u tom van akademskom ili ponekad i akademskom diskursu koji se zove filozofija. Dakle, smisao samog političkog je ono što zapravo pogoni na neki način moj interes za Ranciera i njegovo tematiziranje onog političkog, pa onda su pripadne termine slobode, jednakosti, demokracije, disenzusa, koje na neki način zapravo otvaraju tu beskrajnu kontingenciju koja na neki način nam zapravo taj vidokrug stalno i stalno širi, ali i s druge strane ostavlja i zamučenim, tako da nismo baš sigurni gdje sa svime time zapravo dospijevamo. Dakle, kod Ranciera, u njegovom poimanju političkog, dakle ono smisao političkog, dakle s jedne strane taj smisao razumijevam i kao temeljno pitanje Heidegger u svojoj filozofiji, dakle u smislu bitka uopće, tako i u smislu Monty Pythona, Terija Jonesa, isto tako s druge strane. Ali smisao je zapravo nešto što se ipak oko svega toga zapravo obrče. Dakle, taj smisao politike je, politike bi zapravo iz antičkog bilo ono što se bavi kolektivom gdje članovi čine sporazumno tijelo u zajedničkoj sudbini. Dakle, kod Ranciera to politike, to političko, koliko god smo danas ovdje čuli, jest vezano i uz aktualizaciju, uz njegovo poimanje svevremenosti toga što već Aristotel govori o politici. Zapravo, njegovo poimanje političkog nije vezano ni uz uobičajeno poimljenu političku aktivnost, niti uz umijeće vladanja, niti uz neke konkretne političke poslove. To je ono što se obično pod politikom uzima. Dakle, u 20. stoljeću o smislu političkog uzimam zapravo dva primjera koje su najreferentnija za pokušavanje istraživanja tog samog smisla političkog. Dakle, s jedne strane već danas spomenuti Carl Schmitt, kojemu doista stalo do tog pitanja i koji je kao pravnik izuzetno referiran u cjelokupnoj filozofskoj literaturi. S druge strane, naravno, Hannah Arendt, kojeg će, vjerujem, još biti dosta riječi danas, isto tako. Dakle, ta dva poimanja su na neki način najreferentnija da se utvrdi zapravo pokušaj razumijevanja smisla onog političkog. Znamo otprilike kakve su glavne teze i s jedne strane Karla Schmitta, dakle, definiranje suverena,
pa koji odlučuje o izvanrednom stanju, pa onda poimanje politike u temeljnom odnosu prijatelj i neprijatelj. Dakle, i danas sam čuo zapravo od Tončija vrlo zanimljivu zapravo i radikalnu radikalnu tvrdnju koja zapravo temelj Schmittovog poimanja političkog vidi u tvorbi volje koja je zapravo na neki način vrlo važan moment i pa makar inverzno i prema na neki način onome što interesira Jacquesa Ranciera. Dakle, smisao političkog Ranciérov bi na neki način trebao biti negdje između ovih poimanja, premda naravno po nekakvoj vokaciji bi trebao biti bliski ipak poimanju političkog od Hane Arendt, zato što je ona vrlo zanimljive svoje referencije uspostavlja prema antičkoj filozofiji. Zapravo je taj polis kod Hane Arendt poprilično idealiziran i u tom smislu je zapravo ovo Ranciérovo referiranje na antiku jako povezivo i sa na neki način aktualizacijom što ju Rancier poduzima s obzirom na Aristotela i antički smisao politike kao takve. Dakle, ovo izlaganje moje bilo preliminarno, vrlo provizano, naslovljeno sa nabacivanjem svih mogućih termina koje sve zrensijera, ali je nekako završilo sa ovim time pojmom demokracije, zapravo sa pojmom demokracije, šta bi zapravo za Ranciera bila demokracija. Kako je polemika i rasprava o tome zapravo već krenula, preko postdemokracije, i možda je to i dosta primjeren način da se pokušava odrediti sam pojam demokracije, pa da vidimo kako to zapravo stoji u nekim samoobjašnjenjima i sebe tumačenjima Ranciérovim glede demokracije. Jedno tumačenje zapravo govori da je demokracija osobit način simboličke strukturacije individualnog življenja u zajedničkom. Drugo pak tumačenje će reći da je demokracija paradoksalna vladavina onih pojedinaca koje ne utjelovljuje niti jednu vladajuću titulu. Naravno, da bi demokracija bila to što jest, prema Ranciéru treba se ipak pokušati konstruirati nekakav, koliko god bio lavirajući ili kontingentni subjekt te demokracije, a to je naravno ono što stoji i u osnovi same te imenice, zapravo demos. Šta demos jest? Demos prema Ranciéru nikako nije populus. Dakle, demos je subjekt koji nije nastao, dakle, iz na neki način nekakve kulturne, nacionalne organizacije, dakle, iz tog tipa organiziranja koje se obično vezuje uz pojam populusa, odnosno naroda. I po tome je zapravo demos, čini mi se, kao počelo ili kao arhe, pod novim znacima, zapravo anarhe. Dakle, nešto što se čini anarhičnim počelom onog samog političkog, sad ću reći. Dakle, kod Ranciera se strukturira odnos između demokracije i političkog gotovo u znaku jednakosti. Tako da, te znakove jednakosti bi zapravo kod Ranciera mogli još umnogo stručavati. Dakle, demokracija jest sloboda, jest jednakost, jest političko, na koncu jest emancipacija. Dakle, što pogoni, dakle, cijeli taj sklop pojmova između kojih bi zapravo mogli uspostaviti to znakovlje jednakosti? To je ta takozvana logika neslaganja ili logika nesuglasnosti ili prijepora. Reći će Rancier, zapravo radi se o toj logici neslaganje kao središnjoj za političku racionalnost. Šta zapravo znači sam termin neslaganje? U kolokvijalnom, dakle, pokušaju razumijevanja tog termina, zapravo jest to nešto sve blisko onome što se uspostavlja već u antici kao polemos. Zapravo, polemiziranje oko nekih stvari koje su od zajedničkog interesa, ali koje na neki način
nijedan od tih stavova zapravo nema neku hegemoniju nad njemu suprotivim ili njemu usprostavljenim stavom. Dakle, to neslaganje opet teži ovome što bi na neki način vodilo interesu onog zajedničkog ili zajedničkoj sudbini nekoga koji uspostavi uopće taj demokratski proces kao takav. Dakle, razlika između neslaganja se uspostavlja vrlo eksplicitno kod Ranciera u njegovoj knjizi čiji izlazak danas na neki način evociramo. Dakle, mésentente se suprotstavlja ono mal entendu, nerazumijevanju, jel tako, i neprepoznavanju, méconnaissance, jel tako, to su te neki termini koje zapravo stoje. I taj termin, na izgled ovako iskazan, bi trebao biti genuino, politički genuino, demokratski termin, ali ja bih opet dosta tih stvari koje se mogu nadovezivati uz to konceptualiziranje Rancierovo ostavio otvorenima, da pokušamo nekako to ipak sebi još malo više razjasniti kroz nekakvu raspravu i ne bi bio preuzetan toliko pa da bih dalje pokušao objašnjavati sam taj nosivi termin i naslov, eponimni termin, dakle, za ovu knjigu. Već smo nešto govorili danas ovdje o jednakosti, kako stoji sa tom jednakošću, što je zapravo ta jednakost u kontekstu Rancierove filozofije politike, ako možemo biti toliko preuzetni, ili tematiziranja onog političkog samog. Dakle, jednakost tu mi je jedna knjižica bila jako korisna, čini mi se da je Petar mi je dao prošle godine, dakle ona dva njegova predavanja što su zabilježene, što ih drže u Beogradu i Zagrebu i Ljubljani. Jel? Tamo je zapravo najbolje objasnio taj termin jednakosti. Jednakost zapravo nije nešto čemu težimo. Jednakost je zapravo nepolitički uvjet politike. Jednakost je nešto što se konstituira iz jednog drugog pojma koji je još teže objašnjiv od jednakosti. Taj drugi pojam je sloboda. Sloboda. Po čemu je sloboda toliko važna za poimanje političkog? Pa po tomu upravo što je sloboda, reći će već Schelling u pitanju o bitstvu slobode, da je sloboda abgrund, odnosno bezdan. Nešto što je bestemeljno, što je jedan abis, rekli bi Englezi, dakle jedan prazan, čudovišni prostor iz kojeg je zapravo moguće uopće ostvarivanje onog ljudskog, pa onda na koncu i onog političkog. Dakle, sloboda. Sloboda se uzima kao pretpostavka koja je nužna za svako ljudsko djelovanje, pa onda i za političko djelovanje. Što je jedan paradoks slobode, recimo još dalje. Dakle, sloboda je zapravo nužna kao uvjet mogućnosti ljudskosti. Gledamo ovim filozofskim terminima i modalitetima, onda vidimo zapravo da se nalazimo gotovo pred neprekoračivim problemima ako želimo postaviti nekakvu jasnu konceptualizaciju samog političkog kao takve. Dakle, ne težimo jednakosti, nego jednakost uzimamo kao pretpostavku. Kako sad to shvatiti, kako to pojmiti? Dakle, već onaj primjer koji sam danas već spominjao, dakle, sjajna njegova knjiga iz 87. Dakle, Učitelj neznalica i njegov primjer tog gospodina Jacotoa jest nešto što je zapravo taj otvarajući utopijski moment kako zapravo shvatiti moguće putevi, moguće načine dolaska do nekakve emancipacije, dakle, do oslobođenja ljudskosti, pa onda i kroz samo političko kao tako. Dakle, jednakost je nepolitički uvjet politike. Sloboda je zapravo jedan pojam čudovišne prirode kojeg isto ne možemo najjednostavnije konceptualizirati sve prije nego li to. I upravo iz toga, zapravo iz te anarhičnosti, iz te bestemeljnosti mi se Rancier učinio interesantnim. Ja još uvijek danas i svoje poimanje filozofije smatram punk poimanjem, pa zato mi je on vrlo blizak upravo zbog tog njegovog impulsa koji me na neki način približio tim porukama koje su vam na neki način u sebe na neki način stalno upijao u tom nekom periodu vlastitog odrastanja. Onda mi je ovo bilo
što je Rancière posle pisao sa svojim neslaganjem, vrlo blisko i primjenjivo na to cjelokupno moje poimanje filozofije. Dakle, dio koji je identičan cjelini. Još jedan iskaz Rancièrom koji mi je onako jako privlačan s jedne strane, s druge strane nešto što s čime bi trebao opet izaći na kraj kada bih htio zapravo sebi objasniti što opet točno znači taj njegov opis toga što bi jednakost u ovom kontekstu situiranja i sebe konstituiranja politike imala značiti. Dakle, dio identičan cjelini. Danas smo slušali, dakle, samog autora, što me bilo interesantno, premda velim kao i mnogi od vas, vjerojatno mnogo toga nisam razumio, zbog prilike svaku treću rečenicu sam nekako uhvatio, ali on je danas pričao i o odnosu političkog i socijalnog, odnosno društvenog. Dakle, to treba u njegovom poimanju političkog i smislu političkog strogo na neki način diferencirati, jer nam se onda zamagljuju ove njegove nove konceptualizacije političkih termina. Uvijek postoji opasnost da se zapravo politička filozofija transformira u socijalnu znanost. Onda nismo prema njemu zaista nigdje došli i onda smo sve dalje od toga što od tog mogućeg poimanja samog smisla onog političkog kao takvog. Dva ključna termina koja su meni pri onom izvornom čitanju te knjige bila najsimpatičnija, najzanimljivija, najinspirativnija su termini identifikacije s jedne strane i subjektivizacije. Dakle, ta dva termina su mi bili ono otvarajući za neke sasvim drugačije horizonte ili za ono što sam ja naslutio preko nekakvog slušanja te glazbe i cjelokupnog duha vremena kojem je taj punk pokret tada u svoje vrijeme zapravo pružio. Dakle, ne, političko se ne može konstituirati kao neka znanost, neka mi oproste politolozi ili politički znanstvenici, barem iz ovoga što Rancière o svemu tome govori. Znate šta je to subjektivacija, identifikacija, ali eto, opet da ponovimo. To otprilike identifikacija je to kad negdje se vraćate na večer od negdje, pa vas gospodin uniform presretne i traži vas osobnu kartu. Dakle, vi se u tom trenutku stratificirate u jedan hijerarhijski poredak, zapravo u jednu strukturu koja se naziva socijalna društvena struktura i to je ono što je kod zapravo Ranciera izvorno pojam policije. Policija je ono čime zapravo se približavamo objašnjenju ovog termina identifikacija. Identifikacija je nešto što je najstranije moguće onome što biva eminentno političkim ili egalitarno političkim, ali s druge strane opet postoji jedan paradoks možda u cjelokupnoj toj Rancièrovoj poziciji da to bez te policije i bez te identifikacije na neki način ne bi se mogao strukturirati ovaj protuprostor koji se konstituira takozvanom subjektivacijom. Dakle, onim prostorom u kojima demos postaje subjekt, taj lavirajući kontingentni subjekt ili događaj zbivanja onog demokratskog samog. Dakle, i policija je nužna da bi se na neki način mogla konstituirati politika. Dakle, u tom, na neki način, opet prijeporu, barem kako sam ga ja shvatio, se strukturira smisao onog pojma političkog Rancièra. Dakle, s jedne strane politička subjektivacija, s druge strane socijalna stratifikacija, odnosno hijerarhizacija, odnosno identifikacija. Dakle, šta je ono političko za Rancièra? Kontingencija, događaj sam, koji nema nikakvo utemeljenje, koji nema nikakvo prapočelo i koji je otvoren prema svakoj mogućoj budućoj subjektivaciji, resubjektivaciji i otvaranju prostora onog mogućeg subjekta. Dakle, tu se prije svega zapravo Rancière u ovoj knjizi to lijepo navedeno preko primjera njegovog suočavanja sa arhipolitikom, parapolitikom, metapolitikom, kasnije Balibar, to vidimo u ovoj Žižakovoj interpretaciji, zapravo preko nje sam došao do Balibara, ultrapolitika se uvodi zapravo u taj diskurs, ali zapravo tu se vidi opet razgraničenja samog Ranciera prema polju socijalnog, odnosno društvenog.
E tu je zaglibio zapravo Marks sa svojim metapolitičkim stavom, zapravo koji govori o maski društvenih odnosa i zapravo ulogama koji na neki način pojedinci igraju u određenom socijalnom sustavu kao tako. Dakle, rekli bismo s jedne strane, Rancière je blizak Marksu, koliko je blizak i na neki način i Hannah Arendt, ali s druge strane, upravo preko ovog polja socijalnog koje on zapravo određuje metapolitičkim, vidimo i te diferencijacije koje zapravo stoje u njegovom pozicioniranju poimanja samog političkog. Kako vrijeme brzo bježi. E, ovako, sad idemo dalje. Disenzus, kao jedan od ključnih pojmova koji je određujući za, recimo, drugu fazu njegovog spisateljskog, literarnog, filozofijskog. Dakle, literarno, filozofijsko, estetičko je za njega zapravo sve u jednoj ravni suprotstavljeno. Ne možemo disciplinarno na neki način razgraničavati među područjima interesa za Ranciera. Tako da je taj disenzus se često vezan uz ovo njegovo estetičko bavljenje ili taj estetički identifikacijski režim umjetnosti zapravo se češće vezuje taj pojam disenzusa. Dakle, disenzus je za nas važan preko onoga kako se on uspostavlja u njegovoj istoimenoj knjizi, ali taj se termin pojavljuje i ranije. Dakle, osebujna njegova podjela osjetilnog, Partage du sensible, tako se zove njegova knjiga 2000. Dakle, označava kod Ranciera izvjesnu konfiguraciju ono što je dano. Ta konfiguracija danoga obuhvaća određeni odnos između osjeta, sens i smisla, isto tako sens. Taj odnos, reći će on, može biti konjuktivan ili disjunktivan. Ranciere, dakle, estetskom dimenzijom tematizira drugu vrstu odnosa između ovog osjeta i onog smisla. Oboje su terminološki, dakle, označeni u riječi sens. Suplement je to koji istodobno otkriva i neutralizira podjelu u srcu osjetilnog. Dakle, ovo se naziva disenzus. Dakle, rekli bismo, na neki način zdravorazumski zaključivajući, disenzus je narušavanje normalnog odnosa između osjeta i smisla. Nema disenzusa kada postavimo nekakve uobičajene polarizacije u okviru nekog parlamentarnog sistema koji smo vidjeli zapravo da se danas može nazvati jedino postdemokracijom ili oligarhijskom vladavinom i dakle svim tim iskrivljenjima, odnosno krženjem impulsa same demokracije kao takve. Dakle, disenzus je estetički, ali istodobno je politički. Zapravo, na neki način mogli bismo reći da je disenzus nešto što je blisko sa eminentno političkim terminom ovoga mesentonta, dakle, samog prijepora, odnosno nesuglasnosti. Dakle, politički disenzus je zapravo nešto što bismo mogli nazvati, o tome vjerujem da će govoriti Ivan, heterotopijom demosa. E sad, vratimo se ovom demosu, vidim da vrijeme opet ide, ali da pokušavam bar taj demos na neki način odrediti u nizu ovih koncepata koje sam namjeravao obraditi. Dakle, šta je taj demos kod Ranciera? Moć bilo koga. Dakle, subjekt politike, ukoliko je heterogen zbroju dijelova društva. Kad sebi to pokušam objasniti, šta bi to zapravo imalo značiti? Već sam rekao na neki način kad sam definirao od negdje na početku iz samih Rancierovih usta samo ovu demokraciju. Dakle, radi se o običnim ljudima koji slučajno vladaju bez neke titule. Archein kei arches, dakle, taj termin je iz aristotelovskog, dakle, nasljeđa još uvijek jako važan. Dakle, oni koji ne vladaju zbog toga što bi imali neku ili koji vladaju, ali imaju ikakvu sklonost prema tome. Dakle, demos čini udio onih koji su sans part ili oni koji su bez udjela. Neki će u ovom demosu vidjeti slično sa, naravno, Marksovim proletarijatom i odnosno onim terminom iz Rima, dakle, proletari. Dakle, ko čini demos? Taj subjekt demokracije kojeg on, recimo, spočitava da ga nema kod Žaka Derrida, koje smo danas spominjali, u njegove nadolazeće demokraciji. Dakle, demos čine oni koji nemaju nikakvu posebnu kvalifikaciju, koji nemaju sklonost povezanu s položajem i zanimanjem, koji nemaju veću sklonost vladanju od one da im se vlada, za koje nema više razloga da se njima vlada od toga da vladaju. To bi bio zapravo jedan logički skandal. Dakle,
iz kojeg se uspostavlja ta singularnost političkog naspram, recimo to tako, prirodne logike dominacije. E to je sve povezano opet s ovim čudovišnim pojmom slobode. Gledajući s tog filozofijskog vidokruga, zapravo iz nekakvog filozofijskog svjetonazora, onda se stvari kompliciraju, onda bih rekao da je Rancière doista u ovome zapravo pokazao koliko on anarhičan mislac, koliko je zapravo mislac te kontingencije, ili ono što se meni uvijek najviše sviđalo, što je da je na neki način punk mislac, što je vrlo blisko ovom utopijskom kao takvom. Šta zapravo iz toga proizvod, što hoću reći? Zapravo, Rancière nikada ne analizira te odnose moći na neki način kao što ih analiziraju njegovi suvremenici i vrlo vrijedni i važni mislioci na području filozofije, pa onda i političke filozofije, recimo Deleuze i Foucault. Dakle, njegov pojam političkog jest beskreno utopijski, a zato zapravo beskreno otvarajući za nekakvi princip nada blohovskog zapravo tipa, mogli bismo reći na taj način. I demokracija kao institucija politike same zapravo pokazuje one putove koje zapravo se čine jedinima mogućima ako hoćemo doista radikalno prestrukturirati polje političko kako zatičemo danas, sada i ovdje. Bilo bi dosta još tu, recimo, kritičkih objekcija na njegove te, recimo, utopijske, ako bi želio okrenuti ploču na drugu stranu, dakle, na njegove te utopijske potencijale. Dakle, moglo bi se postaviti pitanje da li se radi o utopiji jedne egalitarne nemoći, zapravo, kod Ranciera, i kako zapravo uopće pronaći nekakve modose suprotstavljanja oligarhiji kao menadžmentu ekonomije i marketingu politike. Gdje se tu može zapravo pronaći taj moment koji bi na neki način imao i realnu, ozbiljujuću snagu, a koja ne bi bila tek ovako arhaična, odnosno na neki način utopijska. Ali opet mi se čini bolje i prikladnije završiti cijelu priču sa time kako on zapravo na neki način zaključuje svoju raspravu o politici, a pošto ipak evociramo 20 godina nakon izvornog objavljivanja i naše prve prijevode tog dijela, možda dati riječ samom Rancièru. Dakle, politika živi u intervalima subjektivizacije. Kraljevstvo globalizacije nije kraljevstvo univerzalnog, upravo suprotno. Politika je u svoje specifičnosti rijetka, uvijek je lokalna i zgodimična. I sad dolazi preokret, kako će neka nova politika probiti krug samozadovoljnog i triumfalnog konsenzualizma i etiku humanitarizma nije vidljivo u ovome trenutku. Zahvaljujem.